Thank you.
Thank you.
Einfach, einfach.
Danka Mamula, novi šehez, 2-0 strelac, imamo i želimo da na to! Thank you.
Sidija, šta dozvoli se to? Pa hajte mi kući, jebo. Sreća, moćemo vratiti. Mislim, pregleda situacija. Prvo
Ajde, jel biti, jedan, dva. Thank you.
Tamo lagano. Odmori malo. Thank you.
Thank you.
kraj prvog poluvremena. NK Nemela, Novi Šohor 5-0, bravo momci!